U Bukoceljevi, Loznici, Lešnici, Ljuboviji, Osečini, Šapcu, Obrenovcu, Lajkovcu, Lazarevcu, Valjevu, Grockoj, Preljini, Čačku, Lučanima, Požegi, Malom Crniću, Kučevu, Smederevskoj Palanci, Aleksincu, Trnovi, kod Jagodine i drugim mestima širom Srbije poplavljeno je na stotine stambenih i privrednih objekata, kao i hiljade hektara obradivih površina. U pomoć građanima priskočile su sve službe, uključujući pripadnike Vojske Srbije, žandarmerije i sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije. Vojska Srbije je angažovala 4 helikoptera, motorna vozila, čamce, pumpe i autocisterne za vodu. Vlada je juče zatražila pomoć Evropske unije, Rusije i Slovenije. Za sada je stigla pomoć Ruske federacije, avion Iljušin IL-76 koji je jutros u 8:35 sleteo na niški aerodrom Konstantin Veliki, dovezao je 71 profesionalno obučenog spasioca iz Rusije. Članovi tima Centra Spas i Centra za visokorizične operacije spasavanja Lider stigli su u Srbiju kao pomoć Ruskog ministarstva za vanredne situacije i civilnu zaštitu i odmah su otišli put Obrenovca. Očekuje se da u toku dana sleti još jedan avion iz Rusije sa dodatnom spasilačkom opremom. Evropska unija je najavila da će poslati u Srbiju pumpe visokog kapaciteta i stručnjake, saopštila je Evropska služba za koordinaciju u hitnim situacijama. Očekuje se da će pumpe stići u Srbiju najkasnije sutra. Pomoć su ponudile i Makedonija i Hrvatska. Tokom popodneva Nišava je u centru Niša umalo prelila prvi deo nasipa, ali onda nivo vode počeo da stagnira. Srećom, nabujala reka predstavljala je samo atrakciju za mnogobrojne posmatrače na njenoj obali. I dok je iz Obrenovca već evakuisano 2510 ljudi, a tokom dana još 1400 i poplavljeno preko 900 objekata, a više od toga ugroženo, Svrljižani su ovog puta imali sreće. Iako je u Svrljigu proglašena vanredna situacija i preduzete sve mere odbrane od poplava, ozbiljnijih izlivanja timoka i pritoka nije bilo. Vodostaj i reka su dostigli svoj maksimum juče, ali se zahvaljujući prestanku padavina voda zadržala u rečnim koritima.